Evo, danas je 27. avgust. Sad smo ispred Doma dijaspore Knez Sima Marković u Velikom Barajevu kod Beograda i upravo se završila u prvom delu proslava. To je 207. godišnjica Vaskrsa srpske države i osnivanja prve srpske vlade, a zatim smo imali simpozijum, razgovore na temu povratka penzionera iz dijaspore, zatim otvaranja preduzeća, firmi, radnje u dijaspori za izvoz i tu su bili prisutni članovi Senata dijaspore vezani za ekonomska pitanja, tako da je Dom dijaspore u Velikom Borku i zvanično postao i sedište Senata dijaspore Srpskog svetskog kongresa. Ko su članovi Senata? To su po funkciji, pre svega na nivou sveta, to su svi članovi Skupštine dijaspore i saveta, 3 saveta Skupštine dijaspore u regionu, koja je sada zbog ukidanja ministarstva prestala da funkcioniše. Takođe su to po funkciji svi članovi saveta dijaspore bivše savezne vlade Jugoslavije, zatim svi članovi uprave fonda i sabora dijaspora za Maticu i taj senat, komisija senata, će predložiti i lidere najznačajnijih organizacija dijaspore, da takođe budu po svojoj funkciji članovi senata. Naravno, ne očekujemo da će svi oni koji su dobili tu počast i titulu senatora dijaspore da i prihvate, jer su neki dali ostavku na članstvo u Skupštini dijaspore. Neki ne veruju da je uopšte moguće i potrebno imati organizovanost na nivou sveta, ali vidimo do sada da većina želi da učestvuje i da da svoj doprinos kroz savete i da utiče na položaj i dijaspore i Matice. Inače, taj model Senat dijaspore je usvojen i na nivou WEDMO, odnosno World Expatriates Diasporas and Minorities Organization, dakle organizacija na nivou sveta, dakle će sve dijaspore imati svoje senate kao oblik savjetovanja svojih matica, a i država u kojima žive po pitanju dijaspore, tako da će ovaj senat biti faktički model i za ostale senate.